Ako ste se ikada istovremeno pitali koji je najveće vozilo ikada izgrađeno i koji je najveći primjer pretjerivanja u povijesti inženjeringa, imate sreće jer danas imamo odgovor za vas. Upoznajte bager 293, bager koji teži, ne znam, kao pola planeta. Kreće se sporije od kornjače i ima dovoljno snage da iskopa do središta zemlje. Možda pretjerujem. Zašto su inženjeri napravili nešto tako veliko? Zato što su mogli. Danas se to više ne koristi puno. Postalo je relikt prošlosti. Ali ono za što je dobro jest to što nam pokazuje koliko smo mi mali i koliko naša civilizacija može biti luda. Koliko je zapravo velik? Kakvu god sliku imate o Bangeru 293, u stvarnosti je još veći. Stroj koji nas veseli što Decepticoni ne postoje. Ima nekoliko braća i sestara iste veličine, svi iz obitelji Type SRS 8000. 6 ovih ogromnih, fantastičnih vozila izgrađeno je od strane Tacrafa, a bager 293 je ta neman koja vlada svima njima. Ovo je najveći bager s rotirajućom žlicom ikad izgrađen, ili barem najveći do sada. Visok je 96 metara, odnosno 315 stopa. Najveće vozilo na zemlji gotovo je dvostruko veće od Slavoluka pobjede i nekoliko metara više od Kipa slobode, oba vrlo velika. Visok je kao Big Ben i tek nešto niži od 30-katne stambene zgrade. Tijelo bagera čine nadgradnja na dnu i 4 kraka, 2 vodoravna i 2 okomita. 2 okomita kraka uglavnom služe za podizanje sustava seli ovog golemog stroja, a mogu se naginjati naprijed-natrag ovisno o kretanju vozila. Visina od 96 metara izmjerena je kada su okomiti krakovi bili uspravni i potpuno okomiti. Što se tiče širine, vjerojatno bi vam trebalo oko 50 metara mjernih traka da biste dobili točan broj. Bager 293 dugačak je 225 metara, odnosno 730 stopa od jednog kraja do drugog, a model 287, mlađi brat bagera 293, jednako je dug, ali je primjetno niži. To je otprilike 3 puta duže od Airbusa A380, koji je također prilično velik. Otprilike je 40 metara kraći od Titanika po dužini, a Titanic je brod. Bageri su toliko veliki da imaju toalete, kuhinje i prostorije za odmor za radnike. Uspinjanje spina i silazak s bagera radi užine bi oduzelo puno vremena i učinilo rad neučinkovitim. Na krajevima jednog kraka. Možete pronaći kotač s kantama, što je izvor imena za ovu kategoriju vozila. I zapravo cijeli razlog zašto je bager izgrađen. Sam kotač s kantama ima promjer od 21,3 metra, odnosno 70 stopa, i sastoji se od 18 kanti, od kojih svaka može primiti više od 15 kubičnih metara, odnosno 530 kubičnih stopa materijala, što znači da u svaku od tih kanti možete staviti automobil. Ova fantastična naprava teška je 14.200 tona ili 31 milijun funti. To je gotovo 30 puta više od težine potpuno natovarenog Antonova AM, 225 najvećeg teretnog aviona ikad. Težinu imaju i nagnuti toranj UPC, 118 američkih kuća, 312 tenkova, Panter i 2366 afričkih slonova mužjaka. 12 gusjeničara, smještenih na dnu nadgradnje 293, koristi se za pomicanje bagera. Iako su ovi strojevi teški, zbog velikih gusjeničara pritisak na tlo je minimalan. To znači da se mogu kretati po travi bez trajnih tragova, što je nevjerojatno. Je li ova stvar težila kao stotine ili tisuće slonova? Gusjenice pokreću 2 motora, ukupne snage, 22.200 konjskih snaga. Unatoč velikoj snazi, 293 je toliko velik da se može kretati samo 100 do 600 metara, 330 do 2000 stopa na sat. To znači da je 6 puta sporiji od prosječne ljudske brzine hodanja, što je impresivno s obzirom na njegovu veličinu. S obzirom na uspon umjetne inteligencije i mogućnost pojave Skyneta u idućem stoljeću, dobro je što je najmoćnija kopnena mašina tako spora. Mjenjači Bagersa također drže titulu najvećih na svijetu. Smješteni su sa strane kotača s korpama, teški su oko 40 tona i visoki oko 4 metra ili 13 stopa. Za usporedbu, mjenjač automobila obično teži između 40 i 130 kg, odnosno 90 i 300 funti ovisno o modelu. Mjenjači bagera s korpama imaju omjer 200:1,
Omjer prve brzine u vašem automobilu obično je između 3,5 i 4,5:1 i ponovno, naravno, to ovisi o modelu. Motor bagera 293 mora napraviti 200 okretaja da bi kotač s korpama napravio jedan krug. Bager 293 je najveće kopneno vozilo ikada i vjerojatno ima najgori omjer veličine i brzine u povijesti. Budući da je cijela obitelj slične veličine, svi bageri spadaju među najveće i najteže strojeve koje je čovjek ikada izgradio. Bager 281, najstarije dijete obitelji, izgrađen je 1958. Znatno je lakši od 293, ali dug preko 200 metara, tek malo kraći od rekorda. Bager 285 izgrađen 1975. Dug je 210 metara i težak 13.500 tona, što je tek neznatno lakše od 293. Ovdje malo znači 700 tona, što je vrlo malo s obzirom na veličinu ovih strojeva. Bager 285 je nakon dovršetka postao najveće kopneno vozilo na svijetu, preuzevši titulu od Nacionalna aeronautička i svemirska administracija, inog transportera gusjeničara. Nedavno sam čitao o onoj novoj raketi što će oko mjeseca, zar ne? Bager 287 izgrađen godinu kasnije, težio je 13.500 tona i bio dug kao model 293, godine 1978. Bager 288 postaje najveće kopneno vozilo na svijetu. Bio je 5 metara kraći i 700 tona lakši od Bagera 293, ali dovoljno za preuzimanje rekorda od Big Muskija. Bager kopačica Central Ohio Coal Company. Bager 291 izgrađen je 1993. A nije mogao konkurirati Bageru 288, Bager 293 dovršen je 1995. Postao je najveće vozilo u obitelji i svijetu, a tu titulu drži i danas. Dakle, nakon svega rečenog, postavlja se pitanje čemu bi ovo vozilo zapravo služilo i je li ta veličina doista potrebna. I odgovor na to je apsolutno da. Kako rade bageri? Bageri s rotirajućom žlicom su tehnički ispravno ime za strojeve koje zovemo bageri, što na njemačkom znači bager. Ovi strojevi dizajnirani su za kontinuirano, veliko površinsko rudarenje i najveći su za terraformiranje, uklanjajući 1000 tona zemlje dnevno. Rudarenje se obično izvodi tuneliranjem, a 1950-ih su dvije njemačke tvrtke razvile prve velike bagere s rotirajućom žlicom. Zašto ne bi napravili najveću lopatu u povijesti i odmah iskopali ugljen, lignit ili što već trebaju, umjesto tuneliranja do toga? Bageri s rotirajućom žlicom nisu bili novi koncepti. Prve slične strojeve izgradili su još 1920. godina. Tek sredinom 20. stoljeća shvatilo se da će veliki bageri ubrzati iskopavanje. Stari bageri s rotirajućom žlicom radili su na paru i imali gusjenice. Tehnološkim napretkom prvi moderni bageri koristili su električnu energiju i gusjeničare. Ključ rada bagera je njegov kotač s kantama. Kotač s kantama se okreće i skuplja nevjerojatne količine jalovine, što je tehnički izraz za sav materijal koji se nalazi iznad vrijednog materijala poput ugljena. Bager 293 može premjestiti gotovo 6000 kubičnih stopa zemlje u minuti, radeći 24 sata dnevno bez prekida. Bager 293 svake minute iskopa količinu zemlje veličine hrpe od 18 stopa, 5,5 metara, u visinu, širinu i dubinu. Pri punom kapacitetu iskopava do 250.000 kubičnih metara ili 8,5 milijuna kubičnih stopa zemlje dnevno. To je oko 480 milijuna funti ili 18.880 tona, koliko teži, 15.293 bagera. Ovdje je definicija težine kružna. Tim od 15 ljudi može lopatama premjestiti oko 7.000 kubičnih stopa zemlje dnevno. Za usporedbu, najveći ikad zabilježen iskop iznosi nevjerojatnih 380.000 kubičnih metara, odnosno 13 milijuna kubičnih stopa zemlje. To znači da bi zemlje poput San Marina, Monaka ili Vatikana mogle nestati u nekoliko dana. Ako bi bageri odlučili pobuniti se, i da, svi se bojimo da Skynet dolazi. Kotač s kantama okreće se i ispušta sadržaj na unutrašnjost kraka gdje se prenosi pokretnim trakom. Pokretni trakovi se kreću brzinom od oko 11 milja, odnosno 70 km na sat, a svaki trak je širok oko 10,5 stopa, odnosno 3,2 metra. Mogli bi bez problema prenijeti i mali automobil zbog velike količine materijala koju svakodnevno prevoze.
Pokretni trakovi se s vremenom oštećuju zbog dužine bagera. Svake godine postavlja se više kilometara novih kalu zračnih traka. Unutarnji sustav često prenosi materijal na vanjski. Vanjski sustav često se nalazi na drugoj vodoravnoj grani, pa se na nekim bagerima vide 3 grane. Grana bez korpnog bagera ima jednostavnu svrhu. Ona uravnotežuje granu koja radi sav posao. Ponekad se koristi za pokretne trake, ali joj je glavna svrha održavanje ravnoteže stroja. Obje grane drži sustav Saili, slično mostovima. Mogu se okretati oko okomite osi, a grana za rezanje obično se naginje gore-dolje. Ovisi o lokaciji tla za kopanje. Brzina rotacije je impresivna u odnosu na kretanje bagera od 30 metara, 98 stopa u minuti i naginjanje od 5 metara, 16 stopa u minuti. Bagerom upravlja samo 5 ljudi, što je izuzetno. Kad uzmete u obzir da postoje mnoge zemlje čija ukupna populacija teži manje od jednog bagera, ove se ekipe obično izmjenjuju, a bager može, u teoriji, raditi 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu ako je potrebno. Mnoga nalazišta služe za iskop ugljena, što je energetski važno za zemlje poput Njemačke, koja ovisi o ugljenu. Logično je da su ovi kolosalni strojevi nastali upravo ovdje. Ako je potrebno raditi noću, bageri to mogu podnijeti. Trebali bismo biti sretni što ne znaju za sindikalizaciju. Skynet ipak dolazi, osim njihove izdržljivosti. Moderni bageri s rotirajućom žlicom izuzetno su izdržljivi. Mogu kopati na iznimno visokim i iznimno niskim temperaturama, navodno čak do -45 Celzijevih stupnjeva, što je otprilike isto i u Fahrenheitima. Automatizacija danas bilježi značajan rast. Ako je za upravljanje bagerom s rotirajućom žlicom potrebno samo 5 ljudi, sigurno bi se taj broj mogao smanjiti na 2 ili 1 ako uložimo u odgovarajuću tehnologiju. To je razmišljanje suvremenih bagerista koji ulažu u sustave za prikupljanje podataka, nadzor, rudarske senzore i navigaciju, želeći zamijeniti ljude za veću brzinu iskopavanja. Senzori mogu otkriti količinu materijala u svakoj žlici, a automatizirani sustav prilagođava pokrete i brzinu radi boljih rezultata u budućnosti. Bageri su najpoznatiji po industriji vađenja ugljena, a povijest modela 288 je dobro dokumentirana. Postavljen u rudniku Tagebau-Humbach 1978. 288 je do 2001 potpuno otkrio središnji izvor ugljena. Monska bageru trebala su 3 tjedna za 22 km do rudnika Tagebau-Garsweiler, a putovanje je bilo izuzetno skupo. 70 radnika stalno je pratilo bager dok je prelazio ceste, pruge, autocestu i rijeku Erft. Radovi, dozvole, energija i štete koštali su tvrtku 15 milijuna maraka, što danas iznosi oko 7,7 milijuna eura. Premještanje bagra ipak je bilo jeftinije nego njegovo rastavljanje i ponovno sastavljanje na lokaciji, barem prema riječima vlasnika. Ako se pitate kako drugo najveće vozilo prelazi rijeku, evo odgovora. Postavili su ogromne čelične cijevi i pustili vodu da prolazi kroz njih, zatim su cijevi prekrili kamenjem i šljunkom kako bi stvorili površinu po kojoj može voziti 288. Doslovno su terraformirali put za terraformer. Vrh njihove opće primjenjivosti bio je u drugoj polovici 20. stoljeća. Danas su ih uglavnom zamijenili obični hidraulični bageri. Dosadno. I dalje se koriste za velike radove koji zahtijevaju iskop većih količina zemlje i otpada. Iskopavanje lignita, primjerice, potaknulo je razvoj prvog velikog bagera s kotačem s kantama. Sjećaš li se razvoja prvih velikih bagera 1950-ih? To je zbog nalazišta lignita kod Kölna u Njemačkoj. Zbog stalne potražnje za lignitom, prvi bageri su služili uklanjanju stijena i tla iznad lignita, što rade i danas. Uz transportne trake velikog kapaciteta, bageri mogu učinkovito dovoziti velike količine lignita u preradu, što je isplativo jer elektrane i naftne kompanije stalno kupuju lignit. Bageri su se također pokazali korisnima za rukovanje rasutim materijalima umjesto rovokopača. Reklematori s korpama na kotačima, koji su također sličnih gigantskih dimenzija, koriste se za preuzimanje ogromnih hrpa materijala u velikim pogonima za preradu. Kotači s korpama koriste se u brodogradilištima za utovar i istovar skladišta, a procesi su danas automatizirani i nadzire ih jedan operater. Obrada hrpa luženjem još je jedna primjena bagera.
To je rudarski proces u kojem se kemijskim reakcijama odvaja jedan materijal od drugog. Tačrav je ciljao čileansku industriju bakra s idejom korištenja bagera u tu svrhu i od tada se tamo koriste. No, razvoj strojeva sličnih veličina uskoro nije vjerojatan. Bager 293 i slični strojevi nastali su zbog specifičnih potreba u određenom inženjerskom razdoblju. Kraj 20. i početak 21. stoljeća donijeli su promjenu inženjerske doktrine "s veće je bolje" na "kompaktnost je izvrsna". A ako bude potrebna slična rješenja, vjerojatno će inženjeri osmisliti nešto manje i upravljivije. Ipak, ima i dobrih vijesti, jer to znači da će Bager 293 najvjerojatnije zauvijek zadržati titulu najvećeg kopnenog vozila. Hvala vam na gledanju.